Poštovani gledalci, dobroveče. U promenadi za ponedeljak 23. maj gledat ćete FPM Agromehanika na sajmu poljoprivrede predstavila 5 novih proizvoda. Sajamski popust do 27. maja na svu poljoprivrednu mehanizaciju je dajemo popust 10%, a na traktore Solis, čiji smo distributer, dajemo popust od 3%. Na konkursu Hitan odgovor Republike Srbije na COVID-19, Vrnjačka specijalna bolnica za interne bolesti od vlade dobila novo sanitetsko vozilo Fiat Ducato. Namenski opredeljeno za prevoz pacijenata na dijalizu. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam održano predavanje u ulozi i značaju lokalnog ombudsmana, kome se u Kragujevcu najčešće žale na rad komunalnih službi i na ćutanje administracije. Mi u roku od 15 dana, od dana prijema pritužbe, moramo da postupimo po toj istoj pritužbi. Pred izvođenje predstave Ožalošćena porodica potpisan sporazum o saradnji Kulturnog centra Vrnjačke Banje i Centra za kulturu Požarevca. I nadam se da će ova saradnja biti uspešna. Večeras od 20 časova na vrtu kompletan snimak maturskog plesa. U 23. kolu Šumadijsko-Raške zone Goč nije došao do neophodne pobede. Gračački napredak u borbi za drugo mesto i prelazak u viši rang takmičenja. Odlična igra fudbalera Napretka i izuzetno važna pobeda u borbi za to drugo mesto. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i mađarski premijer Viktor Orban otvorili su u subotu 89. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu, čiji je ovogodišnji partner Mađarska. Vučić i Orban su pre zvaničnog otvaranja održali kratak sastanak. Na svečanom otvaranju sajma predsednik Srbije je rekao da Mađarska i Srbija imaju partnerski odnos, vidljiv i u rezultatima i delima, i dodao. Ja sam jednu stvar koja je za nas strašno važna pitao premijera Orbana. Tiče se nekih energenata ili možemo li da čuvamo deo tih energenata u Mađarskoj, jer za nas je važno, mi nemamo skladišne kapacitete dovoljne. Premijer Orban mi je u roku od sekund, iako sam očekivao, dajte, znate kako to ide kad pitate nekog premijera ili predsednika, da ja to vidim sa nadležnim tim i tim, da ja to pogledam na drugu stranu, pa će da vam se javi moj tim, pa će se javi ne znam ko. Viktor je rekao, Aleksandre, nema problema, rešeno. Na ovogodišnjem sajmu koji se nakon korone vratio u tradicionalni termin održavanja učestvuje 1100 izlagača iz 21 zemlje. Kako posetioci sajma kažu, u najlepšoj ulici smešteni su traktori i priključne mašine kao i poljoprivredna mehanizacija Belarus, John Deere, Ferrari i FPM Agromehanika. Fabrika koja postoji 6 decenija, najveći je proizvođač poljoprivrednih mašina u jugoistočnoj Evropi. Na ovogodišnjem sajmu predstavili su 5 novih proizvoda. Ove godine izlažemo 5 noviteta, to su rasturač sena sa 8 glava, odnosno radnog zahvata 8 metara, diskasta kosačica sa kondicionerom, univerzalni mulčar 2,50 m radnog zahvata sa modernizovanim dizajnom i priključnim mehanizmom, univerzalni mulčar 280 profi, takođe sa novim dizajnom i modernizovanim priključnim tačkama i bočni mulčar od 2,5 metra profi, takođe modernizovanog dizajna i priključnog mehanizma. Sajam je najbolje mesto za sklapanje poslovnih dogovora i kupovinu poljoprivredne mehanizacije zbog sajamskih popusta. Na svu našu poljoprivrednu mehanizaciju tokom trajanja sajma, znači od 21. maja do 27. maja, dajemo popust 10%, a na traktore Solis, čiji smo distributer, dajemo popust od 3% takođe do kraja trajanja sajma. FPM Agromehanika gotovo deceniju sarađuje sa indijskom kompanijom International Tractor Limited, koja proizvodi traktore marke Solis. Industrijska montaža ovih traktora obavlja se u pogonima Agromehanike, koja je ujedno i distributer. Ovo su traktori do 110 konjskih snaga, te su najinteresantniji poljoprivrednicima iz centralne Srbije. Novi traktori za koje će Agromehanika praviti delove. Naša fabrika ulazi u kooperaciju sa velikim proizvođačem traktora iz Irana koji je radio traktore na bazi licence Massey Ferguson.
Od jeseni se očekuje zajednička kompanija gde ćemo mi proizvoditi određene komponente za te traktore, većih konjskih snaga, 120 i 150 konjskih snaga. Pokretanjem saradnje sa iranskim proizvođačem traktora, Agromehanika planira da se proširi i na tržište Vojvodine. Upravo zato smo i ušli u ovu kooperaciju sa ovim velikim iranskim proizvođačom, gde ćemo nuditi traktore od 120 i 150 konjskih snaga, a uvođenje ovog noviteta rasturača sena od 8 diskova, ozbiljno planiramo ulazak i na tržište Vojvodine i povećanje prodaje naših proizvoda. Osim u poljoprivredi, priključci koje proizvodi Agromehanika uveliko su u upotrebi u javnim komunalnim preduzećima širom Srbije. Najprodavaniji je Solisov traktor H26 koji ima integrisanu kosačicu i sakupljač trave, bočni mulčari koji služe za održavanje kanala pored magistralnih i autoputeva. Koristeći 60-godišnje iskustvo, Agromehanika predstavlja simbol jednostavnosti, pouzdanosti i snage na svom polju. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Specijalnoj bolnici za interne bolesti danas je dostavljena donacija Vlade Republike Srbije, Fiat Ducato. Novo sanitetsko vozilo tipa P Vrnjačka bolnica dobila i u okviru projekta Hitan odgovor Republike Srbije na COVID-19. Vrednost donacije je 3 miliona i 584.000 dinara. Radi se o sanitetskom vozilu koje smo dobili na korišćenje, namenski opredeljeno za prevoz pacijenata na dijalizu, koji ima 8 sedišta, 9 je sedište za vozača sa 2 kardiološke stolice. U voznom parku specijalne bolnice za interne bolesti sada su 4 vozila. Mi trenutno imamo 3 sanitetska vozila. Jedno je putničko vozilo koje smo dobili uz odeljenje palijativnog zbrinjavanja iz 2012. godine i 2 ležeća saniteta iz 2012. i 2006. godine, kojima baš i nismo zadovoljni, ali u nedostatku bolje koristimo se njima. To još uvek nije dovoljno za potrebe Vrnjačke bolnice, koja kao sekundarna zdravstvena zaštita zbrinjava pacijente iz Banje i turiste. Pa mi smatramo da je ustanova prvenstveno namenjena spasavanju života. Znate da smo registrovani za dijagnostiku i lečenje akutnih i hroničnih bolesti unutrašnjih organa. Svi mi zaposleni, posebno lekari, osjećamo najveće zadovoljstvo kada se spasi život. Za to bi nam bilo potrebno da imamo jedan ozbiljan, da kažem, sanitet ležeći sa opremom za reanimaciju, odnosno reanimobile. Mi smo pokušali da ovaj koji smo dobili prenamenimo, odnosno da zamenimo sa nekom ustanovom. Još uvijek imamo neku nadu da ćemo u tome i uspeti. Odeljenje hemodijalize kojim je namenjeno sanitetsko vozilo otvoreno je u septembru 2018. Funkcionišemo bez problema, umeđu vremenu smo, da kažem, osposobili veći broj naših medicinskih sestara sa idejom da stvorimo kadrovsku bazu da bi jednog dana preuzeli i pacijente iz Trstenika koji su sa svoje kućne adrese bliže našem dijaliznom centru nego onom opštoj bolnici u Kruševcu. Specijalna bolnica za interne bolesti nedavno je od resornog ministarstva dobila sredstva za rekonstrukciju prostora namenjenog rendgenskom kabinetu. Prošle godine u novembru mesecu, posle odgovarajuće javne nabavke i cele procedure, isporučen nam je rendgenski aparat kojim smo jako zadovoljni, digitalni, plafonski, što bi trebalo da bude ponos naše ustanove, jer je prosto bilo nezamislivo da jedna bolnica koja zbrinjava 100.000 ljudi i sve goste koji u toku boravka u Vrnjačkoj banji dođu u situaciju da im je potrebna usluga sekundarne zdravstvene zaštite, funkcioniše bez rengenske dijagnostike, a također dobili smo i aparat spirometar. Nadamo se da ćemo osposobiti oba aparata, znači završili smo javnu nabavku i da ćemo steći kadrove koji će raditi na njima. Firma koja je dobila posao po ugovoru ima obavezu da građevinske radove počne najkasnije za 20 dana, a da ih završi u roku od 2 meseca. To znači da bi kabinet za rendgen specijalne bolnice za interne bolesti prve pacijente mogao da primi u septembru. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam održano je predavanje Uloga i značaj lokalnog ombudsmana. Predavač je bila Jelena Milivojević, lokalni ombudsman grada Kragujevca, koja je studentima i profesorima Vrnjačkog fakulteta govorila o zaštiti ljudskih i manjinskih prava kao osnovnom zadatku ove institucije. Naša ideja jeste i naša nadležnost pre svega zaštita
i postupanje po pritužbama građana na rad svih lokalnih preduzeća, lokalnih ustanova, čiji je osnivač grad Kragujevac. Ali takođe pružamo podršku i u zaštiti ljudskih i manjinskih prava, ne samo na teritoriji grada, nego i šire, u zavisnosti od, da kažemo, sfere povrede ljudskih i manjinskih prava. Od pritužbi koje stižu u kancelariju ombudsmana grada Kragujevca, najviše se odnosi na rad komunalnih službi. Takođe, značajan deo pritužbi jeste usmeren i na rad javnih izvršitelja. Takođe, imamo određeni broj pritužbi na rad republičkih organa vlasti i, da kažemo, organa opštinskih, odnosno gradske uprave, konkretno poreske, administracije, znači svih onih pitanja gde građani imaju dodirnih tačaka, što bismo rekli, sa lokalnom administracijom i sa organima javne vlasti. Najčešći razlog za pritužbe je ćutanje administracije, koje podrazumeva izostanak odgovora nadležnog organa u zakonom predviđenom roku, što se pravno izjednačava sa odbijanjem zahteva stranke. U takvim slučajevima dolaze do izražaja uloga i značaj lokalnog ombudsmana. Zato što našom odlukom je definisan postupak i rokovi po kojima mi moramo da postupamo. Mi u roku od 15 dana, od dana prijema pritužbe, moramo da postupimo po toj istoj pritužbi i nakon toga imamo kraći vremenski period od 60 dana u kome moramo da završimo čitav taj postupak. Tako da do sada iskustvo je pokazalo da samo naše obraćanje organima vlasti i javnim preduzećima po pritužbi građana je dalo rezultata da se odmah reše problemi. Predavanje o ulozi, značaju i mehanizmima koji su na raspolaganju lokalnom ombudsmanu u zaštiti ljudskih i manjinskih prava biće održano na svim fakultetima koji pripadaju Univerzitetu u Kragujevcu. Izvođenju predstave Ožalošćena porodica Požarevačkog pozorišta u režiji Dragane Dande Stojanović u petak veče prethodilo je potpisivanje sporazuma o saradnji Kulturnog centra Vrnjačka Banja i Centra za kulturu Požarevca. Ovaj sporazum predstavlja osnovu za dalju saradnju dva kulturna centra u oblasti razmene kulturnih programa i ono što je, kaže Saša Milenković, najvažnije, dovođenje većeg broja pozorišnih predstava koje će vrnjačka publika biti u prilici da pogleda na sceni bioskopa. Ja sam već najavio da je ova sezona da će biti bogata po pitanju i pozorišta i koncerata, upravo iz razloga koji sam pomenuo, da smo dve godine bili onemogućeni za taj vizualni nastup. Galina Perić, direktorka Centra za kulturu Požareca, kaže da je na ideju o potpisivanju sporazuma došla kroz razgovor sa Sašom Milenkovićem. I nadam se da će ova saradnja biti uspešna, a za nas Kulturni centar iz Požareca te ikako znači, jer daje mogućnost da mi naš program, a imamo dosta segmenata koji rade pod krovom Centra za kulturu, možemo da prikažemo vašoj publici, a s obzirom da Vrnjačka Banja je jedan veliki turistički centar, tako da ovaj program mogu da vide svi oni posetioci Vrnjačke Banje koji dolaze i koji su gostuju kod vas. Ali ja mislim, mi nismo došli ovde da se vređamo, već da se iskupimo oko uspomene pokojnika i da ga ožalimo kao što priliči jednoj familiji. Jednog ti opet plačeš. Jedan od segmenata koji radi u okviru Požarevačkog centra za kulturu je i pozorište. Članovi ansambla izveli su Nušićevu Ožalošćenu porodicu u režiji Dragane Dande Stojanović, koja je likove Gine i Sarke spojila u jednu, čime je... Ova predstava iz tipično humorističkog žanra, prevedena u jednu maltene crnu dramu sa elementima komike i humora, tako da gledaoci mogu da uživaju očekujući ono što se i nadaju kad dođu da vide Ožalošćenu porodicu, ali istovremeno i da se bave mnogim ozbiljnijim pitanjima. Vrnjačka publika u petak veče pogledala je 10. izvođenje Ožalošćene porodice. Dragana Stojanović priprema dve nove predstave za koje se nada da će tokom letnje sezone biti izvedene i u Vrnjačkoj Banji. I druga predstava Dušana Kovačevića, Generalna proba samoubistva, nadam se da ćemo Banji da ponudimo, odnosno gledaocima ovde i nju, ako budete želeli, a upravo završavam Strindbergovog oca, jednu tešku dramu u kojoj se
baš ne dohvate ni dugogodišnji profesionalci kad je režija u pitanju, jer je vrlo komplikovana. Ali ja se nadam da ću uz entuzijazam koji imam i izvrsnu glumačku ekipu uspeti da zadovoljim kriterijume. Čuvena drama Čudo u Šarganu u režiji čuvenog Nebojše Bradića premijerno je izvedena u Kruševačkom pozorištu 15. i 16. aprila. Vrnjačka publika je jedan od najznačajnijih tekstova srpske dramske baštine, nešto što je već godinama izazov i rediteljima i glumcima, moći će da pogleda u petak 26. maja od 20 časova. Pošto predstava vrvi od muzike, odluka kolektiva Kruševačkog pozorišta bez razmišljanja je pala na Nebojšu Bradića, proslavljenog reditelja, i to zbog iskustva sa mjuziklima i operama. Kruševačko pozorište poznato je po odličnoj muzici, te ni ovoga puta neće izostati i ta vrsta užitka, jer je muziku za Čudo u Šangaju radio Zoran Erić, koga poznajemo po muzici za filmove Stršljen, Ubistvo s predumišljem ili Nataša. Kruševačko pozorište i grad Kruševac iznedrili su najveći broj srpskih i jugoslovenskih glumaca, te valja očekivati još jednu u nizu odličnih predstava, koja će, podsećamo, na sceni Vrnjačkog bioskopa biti izvedena 26. maja u 20 časova. Nakon dvugodišnje pauze, vrnjački maturanti odigrali su prošlog petka maturski ples, koji je po tradiciji završen kolom. I dok su mame, tate, bake ili tetke snimali i fotografisali i na taj način sačuvali od zaborava važan trenutak u životu vrnjačkih gimnazijalaca, većina prolaznika nije mogla da odoli da se ne uhvati u kolo. U večerašnjoj promenadi prenosimo vam deo atmosfere zabeležen prošlog petka, a od 20 časova emitujemo kompletan snimak maturskog plesa. Poraz fudbalera Goča u Kragujevcu, pobjeda napretka iz Gračaca u borbi za drugo mesto i za baraž, za viši rang, a fudbaleri Reala svoj meč igraju u sredu. Srpska liga Zapad, 28. kolo, Mladi Radnik Požarevac, Real Podunavci, sreda 17 sati. Fudbaleri Reala gostuju kod ekipe koja je igrala pre 10 godina Superligu Srbije i žele uz dobru igru da se vrate neporaženi. Šumadijsko-Raška zona, 23. kolo, Šumadija 1903, Kragujevac, Goč 4:0. Ubedljiv poraz Goča, međutim, u ovom meču su zaista značajno oštećeni. Sudijska greška u drugom poluvremenu i faul nije dosuđen za Goč. Zatim dva crvena kartona fudbalerima Goča, koji su meč završili sa 8 igrača. Goč je 11. 21 bod, do kraja borba za opstanak. Raški okrug, 27. kolo. Napredak Gračac, Tavnik 3:0. Dva gola Cvetković i jedan Stojković. Odlična igra fudbalera Napretka i izuzetno važna pobjeda u borbi za to drugo mesto koje obezbeđuje baraž za viši rang. I drugi meč, Omladinac Novo Selo, Zvezda Čukojevac 3:1. Gavrić dva gola i Timko 1 za Omladinac, koji je na 11. mestu, 34 boda. Međuopštinska liga, 26. kolo, Gruža Vitanovac, Borac Vraneši 0:6. Borac iz Vraneši ubedljivo na prvom mestu, 21 pobjeda, 3 nerešene, bez poraza i 66 bodova. I drugi meč, Vrnci Apolon Kraljevo 4:3, Vrnci na 15. mestu, 19 bodova. Gradska liga, 16. kolo, Zgodačica, Mlado Štulac 1:1, Mladost na 7. mestu 12 bodova, Stoni Tenis, druga liga Jug, 22. i posljednje kolo,
Goč, Jedinstvo Užice 0:4. Stonteri Goča zauzeli su 12. i posljednje mesto i ispali su ovog ranga takmičenja. I za kraj vaterpolo, veterani vaterpolo kluba Goč osvojili su prvo mesto na prvenstvu Moravičko-Raško-Rasinskog regiona za veterane. Prvo kolo, veterani Goča dobili su Slobodu iz Užica 7:4, u drugom kolu igrali su nerešeno sa ekipom Kapitalci Čačak 5:5. Na kraju prvo mesto i Pehar, i što je najvažnije, nastupat će na završnom turniru prvenstva Srbije za veterane. Još jedna informacija iz futbala, u sredu je na programu vanredno 24. kolo Šumadijsko-Raškog regiona, Goč, Karađorđe, Kraljevo, 17 sati, igralište u Vrancima. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, apoteke Melem, na tri lokacije u Vrnjačkoj banji, vaš stvarni prijatelj. U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo, sredinom dana i posle podne, uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom, i to uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slabi umeren, u južnom Banatu i donjem Podunavlju povremeno jak, jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura kreteće se od 11 do 17, dok će najviša dnevna iznositi od 26 do 32 stepena. U Vrnjačkoj banji u utorak pre podne promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Popodne razvedravanje, vetar slab južni, jutarnja temperatura 14, maksimalna dnevna 30 stepeni. U sredu letnje temperature, pre podne pretežno sunčano i veoma toplo, sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljuskovi sa grmljavinom, i to uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarnje temperature od 13 do 19, najviša dnevna do 34 stepena. U četvrtak promenljivo oblačno i malo svežije, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 20, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. U Vrnjačkoj banji narednih dana promenljivo oblačno, sparno i veoma toplo. Maksimalna dnevna temperatura od 30 do 32. U petak pre podne promenljivo oblačno, mogući su pljuskovi i grmljavina. Popodne na oblačenje praćeno kišom. U subotu kiša i malo hladnije, maksimalna dnevna temperatura do 25 stepeni. Do kraja maja, prema najavama Hidrometeorološkog zavoda Srbije, promenljivo oblačno, nestabilno i malo svežije, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. U večerašnjoj promenadi gledali ste FPM Agromehanika na sajmu poljoprivrede predstavila 5 novih proizvoda. Sajamski popust do 27. maja na svu poljoprivrednu mehanizaciju je... Dajemo popust 10%, a na traktore Solis, čiji smo distributer, dajemo popust od 3%. Na konkursu Hitan odgovor Republike Srbije na COVID-19, Vrnjačka specijalna bolnica za interne bolesti od vlade dobila novo sanitetsko vozilo Fiat Ducato. Namenski opredeljeno za prevoz pacijenata na dijalizu. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam održano predavanje u ulozi i značaju lokalnog ombudsmana, kome se u Kragujevcu najčešće žale na rad komunalnih službi i na ćutanje administracije. Mi u roku od 15 dana, od dana prijema pritužbe, moramo da postupimo po toj istoj pritužbi. Pred izvođenje predstave Ožalošćena porodica potpisan sporazum o saradnji Kulturnog centra Vrnjačke banje i Centra za kulturu Požarevca. I nadam se da će ova saradnja biti uspešna. Večeras od 20 časova na vrtu kompletan snimak maturskog plesa. U 23. kolu Šumadijsko-Raške zone Goč nije došao do neophodne pobede. Gračački napredak u borbi za drugo mesto i prelazak u viši rang takmičenja. Olić igra fudbalera Napretka i izuzetno važna pobjeda u borbi za to drugo mesto.